Poštovani gledaoci, dobar dan na programu Radio Televizije Novi Pazar. Gledate vesti, moje ime je Biljana Veljović. U Novom Pazaru otvoren je treći internacionalni izviđački kamp na kome učestvuje preko 60 izviđača iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Kamp je zvanično otvorio gradonačelnik Novog Pazara, Nihat Biševac, koji je gostima poželeo dobrodošlicu i prijatan boravak u Novom Pazaru. Ovaj kamp finansijski se realizuje pod pokroviteljstvom grada Novog Pazara, a nosioci su turistička organizacija Novi Pazar i odred izviđača Sandžak. Opasan virus hara po celoj Srbiji, od kog obolevaju i stari i mladi, a pojavile su se i porodične komplikacije. U Srbiji je registrovano 150 slučajeva morbila, zaključno sa 30. junom ove godine, saopštio Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. U periodu od 24.6. do 30.6. registrovano je 15 slučajeva morbila, i to 8 na teritoriji Beograda i 7 na teritoriji Novog Pazara. Najveći broj slučajeva morbila, kao i najviše uzrasno-specifična stopa incidencije, registrovani su u uzrasnoj grupi od 1 do 4 godine. A na Goliji je juče održana šesta po redu manifestacija pod nazivom Sa Golije kolo se vije, čiji su pokrovitelji bili grad Novi Pazar i vila Jela Golija, a u organizaciji udruženja Prijatelji planine Golije i turističkih organizacija Novog Pazara, Raške i Ivanjice. Pred do sada nikad više posetilaca na bini su se kroz bogat zabavni program smenjivali folkloraši, pevačke grupe, zdravičari, a specijalni gosti bili su mladi pevači Jelena Kostov, Milan Dinčić-Dinča i Aleksandra Todorović. Medijski pokrovitelj i ove godine bila je naša medijska kuća Radio Televizija Novi Pazar. Ovakve manifestacije su bitne da popularizujemo planinu, da se o njoj čuje, da se dođe, da se vidi, tako da je ovo sigurno jedna od pionirskih manifestacija koja iz godine u godinu poprima sve veći i veći obim i nadam se da će to stvarno dugo godina da traje i da na zadovoljstvo svih ovdje dočekamo veliki broj gostiju. Kad smo krenuli u priču sa manifestacijom sa Golije kolo se vije, želja nam je bila da to preraste u jednu jako ozbiljnu manifestaciju i naše želje se, hvala Bogu, ostvaruju kako koja godina sve je bolje, sve je više naroda i iz iskustva našeg taj folklorni deo najviše naroda iskupi, narod voli to da gleda, narod voli da sluša narodnu pesmu, mi iz organizacije i ljudi koji su mogli i napravili, hvala Bogu, da i taj zabavni deo bude što zabavniji, da bude prilagođen svima, da ne bude neko zapostavljen, tako da se nadam da kako koja godina bude išla, da ćemo mi sve više da rastemo, da ćemo da napravimo ovdje na planini Goliji upravo ono što smo želeli, jednu prelepu, prelepu manifestaciju. Plansko suzbijanje larvi komaraca na teritoriji Novog Pazara biće sprovedeno u četvrtak 11. jula, najavljeno je danas iz gradske uprave. Zaprašivanje će se obaviti na staništima komaraca, rekama, kanalima i barama, kao i jezerima. Suzbijanje će obaviti Društvo za dezinsekciju i deratizaciju EcoSan Plus iz Beograda. A novopazarski plivač Lazar Filipović nastavlja sa odličnim rezultatima na otvorenom prvenstvu Srbije na otvorenim vodama. On je ubedljivo bio prvi u kategoriji plivača starosti 14 i 15 godina na 3, 5 i 10 kilometara, dok je u apsolutnoj seniorskoj konkurenciji zauzeo treće mesto na 5 i 10 kilometara. Ovo takmičenje organizovao je Savez za plivanje na otvorenim vodama Srbije. Bilo teško, prosto to je na otvorenim vodama, znam da to voliš, ali bilo vrućina. Kakvi su uslovi bili? Uslovi su bili jako teški zbog toga pošto je vodosled bio jako nizak. Jesto jezero, ali voda je bila baš topla, bila je neki 29 tako stepeni i onda je, plus je napolju bilo nekih 40 stepeni, tako da su stvarno uslovi bili pretežki. Dobro, ti si znači uspeo da posvajaš sve ovo. U seniorskoj konkurenciji treće mesto, to je zaista veliki uspeh. Koliko je bilo takmičara? Šta su ti rekli tamo? Mislim, već te znaju, naravno, ali je li bilo čestitki? Pa, naravno, bila je čestitki. Bila je otprilike oko 150 takmičara. Svi su bili iznenađeni, onako. Pogotovo ja, ali uglavnom zadovoljenci.
Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, pred nama je izuzetno topao period, jaki i dugotrajan toplotni talas usloviće maksimalne temperature danas i sutra od 33 do 37 stepeni, a od srede do kraja sledeće sedmice, dakle od 10. do 14. 7. od 35 do 40 stepeni uz tropske noći u urbanim sredinama. Kako dalje navode iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, minimalno zahlađenje se može očekivati sledeće nedelje. Toplotni talas pratit će i izražen deficit padavina, manji pad temperature za oko 5 stepeni, moguće tek sredinom meseca, ali će se i nakon toga temperatura zadržati iznad proseka uz nastavak perioda sa tropskim danima i noćima. U Novom Pazaru danas će biti veoma toplo i sunčano vreme sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 33 stepena. A zbog visokih temperatura, Automoto Savez Srbije savjetuje vozače da češće prave pauze jer vožnja po usijanom asfaltu može dovesti do pregorevanja motora i drugih važnih sklopova na automobilu. Temperature će danas u najtoplijem delu dana iznositi i do 35 stepeni Celzijusovih, a opšta preporuka Automoto Saveza Srbije je da se prave pauze na svaka 2 do 3 sata vožnje. Očekuje se zadržavanje do 1 sata na izlaznom putničkom terminalu graničnog prelaza Preševa. Na teretnom terminalu u Batrovcima vozači čekaju oko 4 sata, u Horgošu 3, u Kalebiji 2 i u Šidu 1 sat. Bile su ovo vesti Radio Televizije Novi Pazar. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!